pozivam sekretara Bošnjačko-američke nacionalne asocijacije Nevzada Kurtagića, inače veterana armije Bosne i Hercegovine, da nam u kratkom obraćanju iznese važnost održanja referenduma 29. februara i 1. marta 1992. godine, te proglašenja nezavisnosti Bosne i Hercegovine 1. marta 1992. godine. Bujru. Hvala, doktor. Naša draga gošća Bakira, cijenjene sestre i poštovana braćo, selamu alejkum. Ispred Bošnjačko-američke nacionalne asocijacije želim vam sretan 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, sa dovama stvoritelju da nam narod ojača i domovina traje. U svojstvu organizatora želim da nešto kažem ukratko o značaju 1. marta, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, i istorijski događaja koji su doveli do toga i nakon proglašenja nezavisnosti. Da posjetimo i sebe i vas, Bosna i Hercegovina je stara evropska država koja je ima duboke korijene u vjekovnoj historiji. Bosna je imala manje više nepromijenjene granice i od svih novonastalih država na Balkanu ona je najstarija država. Briselskom deklaracijom o Jugoslaviji 17. decembra 1991. godine na osnovu preporuke Bedenterove arbitražne komisije za bivšu Jugoslaviju od 7. decembra konstatirana je disolucija ili raspad Socijalističke federativne republike Jugoslavije i republiku su pozvane da se do 23. decembra 1991. godine izjasne o nezavisnosti s obećanjem da će dobiti međunarodno priznanje do 15. januara 1992. Bosna i Hercegovina je blagovremeno podnijela prijavu i odgovorila je na upitnik arbitražne komisije i do tog vremena bio je pripremljen i radni tekst nacrta Ustava Republike Bosne i Hercegovine. 15. januara 1992. objavljen je izvještaj Bedenterove arbitražne komisije u kojoj je konsultirano da je Bosna i Hercegovina kao suverena nezavisna država uslovljena da napravi referendum, dok su sve ostali uvjeti od decembarske deklaracije Evropske unije bili ispunjeni. Skupština Bosne i Hercegovine u njenom poslovniku o radu 26. januara 1992. godine donijela odluku o raspisivanju referenduma o budućem statusu Republike. Referendumsko pitanje je glasilo: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba i Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive. Referendum je pod međunarodnom kontrolom Evropske unije i drugih međunarodnih institucija i organizacija održan 29. februara i 1. marta 1992. godine. Na referendum je glasalo preko 64% glasača, a od toga 99,44% glasalo je za nezavisnost Bosne i Hercegovine. Na osnovu rezultata referenduma, Skupština Socijalističke republike Bosne i Hercegovine usvojila je deklaraciju o nezavisnosti, a potom je Vijeće ministara Evropske unije 6. aprila 1992. godine u Briselu donijelo odluku o međunarodnom priznanju Bosne i Hercegovine, a dan kasnije, 7. aprila 1992. Bosna i Hercegovina je dobila priznanje o Sjedinjenim Američkim Državama. Mnogi od vas koji su duže ovdje imigranti sjećaju se sa dragošću i ljubavlju 22. maja 1992. godine, kada se naša zastava zavijorila u Ujedinjenim Nacijama, kada smo postali punopravni član Ujedinjenih Nacija. Nad Bošnjacima u Bosni izvršen je dobro planiran i organiziran genocid i strašni zlatni ratni zločin. Ali mi, iako goloruki, ipak čvrstinom karaktera, snagom duha i ljubavlju prema domovini, uspjeli smo sačuvati ovo parče zemlje u najtežim ratnim okolnostima. Također želim reći da
smo i mi, Bošnjaci Sandžaka, dali veliki doprinos u borbi za našu dragu domovinu. Siguran sam da svaki od vas ima nekog prijatelja ili rođaka koji se borio čak i dao dio sebe ili postao šehid za našu dragu domovinu. Borba za očuvanje suvereniteta i integriteta i cjelovitosti Bosne i Hercegovine još uvijek traje. Zato zapamtimo, ono što uradimo danas, ubirat ćemo podove sutra i u budućnosti. Mi Bošnjaci, da bi opstali na Balkanu, potrebno nam je apsolutno nacionalno jedinstvo i država. Borimo se ljudski i ostavimo što manji teret našem potomstvu. Apelujem na majke i očeve da otvoreno i s ljubavlju priče o našem identitetu, o nacionalnom, vjerskom, kulturnom, o bosanskom jeziku, Bosni, Sandžaku. Moj dobri prijatelj, profesor dr. Zuhdija Hasanović, dekan Islamskog fakulteta u Sarajevu, lijepo je rekao: veliki ljudi posjeduju ideale, a mali prohtjeve. Daj da budemo od ovih prvih. Bošnjacima, ma gdje živjeli, i svima onima kojima je u srcu Bosna i Hercegovina, u ime Bošnjačko-Američke nacionalne asocijacije i u svoje lično ime, još jednom čestitam Dan nezavisnosti i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ojača naš din, našu domovinu, naš narod i da preuzmemo amanete i obaveze od onih koji su dali svoje živote da se u njoj slobodno živi. Velikim Bogom se kunemo da robovi biti nećemo. Hvala lijepo.